U večerašnjoj emisiji, dakle, pitamo vas koji vam je društveni sustav prihvatljiviji, kapitalizam ili socijalizam. Malo je pojednostavljeno, zapravo nema u 100% izdanju ni jednog ni drugog u svijetu. A ovo što držim u ruci, dakle, je Novi plamen, dakle, časopis o kojem sam vam malo čas spomenuo. Dakle, časopis Demokratske ljevice za politička, društvena i kulturna pitanja. Sada izlazi kvartalno. Mladene, vi ste glavni urednik ovoga časopisa. Evo, vidimo da je dosta debel. Dakle, ovako stranica je pa skoro 200. Evo. Ne zadržavate se samo na općim temama, nego... Da, pa Novi plamen je časopis Demokratske ljevice koji okuplja progresivne intelektualce, aktiviste, sindikaliste u regiji. Da. A zašto se ne zadržavamo na tim općim temama? Pa upravo zato što su naši problemi prilično duboke prirode. I propitujemo iz tog razloga zapravo sam sistem koji imamo, socioekonomski sistem, kapitalizam, jer se on još uvijek zasniva svoju moć na, očito, na pljački, na eksploataciji, na otuđenju, na ratovima, na pohlepi i na manjku solidarnosti, manjku nekakvog suosjećanja prema slabijima. Dovoljan je jedan primjer koji to strašno ilustrira, a to je da evo za 2011. se predviđa, najavljuje se vojni budžet SAD-a od preko $1 bilijun. To je dakle 1000 milijardi dolara, preko 1000 milijardi dolara, dok je samo za jednu godinu, samo za 2006. bivši UN-ov specijalni povjerenik za pravo na hranu Jean Ziegler rekao da samo u toj godini od gladi umrlo 36 milijuna ljudi. A koliko novaca bi se moglo nahraniti? Pa prema generalnom sekretaru FAO-a bilo bi dovoljno 30 milijardi godišnje da se iskorijeni glad. A nasuprot tome stavimo preko 1000 milijardi dolara. Dakle, 3% vojnog budžeta je dovoljno za rješenje gladi u svijetu. Da ne govorimo o tome kako bi se svi ti ratovi zapravo, da bi se recimo pitanje terorizma, pa potpora fundamentalizmu bi se isušila kada bi se u te siromašne zemlje investiralo na druge neke načine, kroz edukaciju, kroz nekakvu obnovu, da se možda naprave neke reparacije zbog preko 100 godina, u konkretnom slučaju Afganistana, preko 100 godina kolonijalnog tlačenja još od Britanaca. Prije nego nam sad, Mladene, odgovorite na pitanje kako kapitalizam zapravo utječe na demokraciju, vi ćete nam, doktore Vujiću, reći, malo se referirati na ovo što je rekao profesor Jurčić. Kako je socijalizam propao? Da, profesor Jurčić, s kojim se ja izuzetno slažem u njegovim analizama što se dogodilo, jer on ekonomski izuzetno potkovan. Pardon, mislim, premalo sam rekao za potkovan, jer kako da kažem, ti si tu i doma. Možda bi jednu stvar trebalo reći. Budući da sam sudionik događaja i prelaz cijelog toga tranzicijskog perioda i budući da sam se bio i uključio i u neke aktivnosti u samom razdoblju, dakle, ukidanja jednostranačkog sustava, uvođenja demokracije i tako dalje, mislim da bih mogao reći da dijelim mišljenje goleme većine ljudi koji su u tome sudjelovali i zapravo se razočarali. Mi smo se zalagali za demokraciju i dosta nam je bilo jednostranačke diktature, ona imala svoje teške mane i prema tome niko, barem ja, ništa za njom ne žalim. Ali nismo se zalagali za ovo što smo dobili sa demokracijom. Istočni režimi su pali pred demokracijom, ne pred kapitalizmom, a dobili su zapravo kapitalizam, a demokraciju jedva da su dobili. Zašto nisu dobili demokraciju? Zato što se pokazalo, što je iskustvo koje zapravo je novo, da se i unutar parlamentarnog sustava, unutar višestranačkog sustava, kada se dođe na vlast, može vladati faktički jednostranački. To je jedno novo otkriće koje imamo, kojega nismo znali, morali smo ga iskusiti da bi vidjeli. I drugo, ovo o čemu je govorio kolega Jurčić, a to je dakle sve te šok terapije koje su nam se predstavljale kao demokratske tekovine. Od, mislim, dakle, sveta načela, privatizacija, deregulacija, liberalizacija, dakle, šok terapije, monetarna vlast kao nešto što je potpuno nezavisno i samo sebi svrha, što zapravo i danas imamo u nekim raspravama. Još do danas mi nismo raščistili pojmove da bismo jasno kritizirali sve te stvari koje su se dogodile i još uvijek one nose prizvuk navodne demokracije, a zapravo nisu demokratske. I pokazuje se da neoliberalni koncept, mnogi to su zapravo i zapadni analitičari pokazuju, da neoliberalni koncept
nema nikakve veze ili nema nikakvu povlaštenu vezu sa liberalnom demokracijom. Svi smo mi sljedbenici liberalne demokracije, ali neoliberalni koncept ne može očuvati demokratske tekovine, niti autonomiju individua do koje je njemu silno stalo zbog toga što zapravo sve vrste represije koje se javljaju i kroz politički sektor to ne omogućavaju, dok s druge strane je Istok izgubio socijalnu državu, a nije dobio zapadnu državu blagostanja. I to su dakle golemi debansi stvoreni, još nije zapravo stvorena jedna globalna vizija politizacije koja bi to razriješila. Svi znamo da je u ovom momentu socijaldemokracija u Europi na tankim nitima, a da istodobno socijaldemokracija čak i na istoku, tu onda i nas pribrajam, dakle kao zemlje bivše tranzicije, je morala raditi i bila je prisiljena raditi neke liberalne stvari koje zapravo danas više po svojoj prilici ne bi radila. To su zapravo glavne zagonetke ovoga sustava koji zapravo je momentalno kritičan i u krizi je i na zapadu i na istoku. Imamo još jedan sustav, recimo, mi smo tu imali i razradili parolu ili poruku, zalažemo se za tržišno gospodarstvo, ali za socijalno društvo, a ne za tržišno društvo. Ne za tržišno društvo. Znači, na tržištu treba igrati igrači po kvaliteti, sloboda i natjecanje i tako dalje. Međutim, kad se radi o obrazovanju, zdravstvu, skrbi o starijim i tako dalje, tu ne smije biti tržište, nego treba biti socijala, solidarnost i tako dalje. Ne smije biti tržište. Imate još i treću stvar, da kažem, možete imati tržišno gospodarstvo i možete imati razvijenu demokraciju kao zaštitu ljudskih prava. Međutim, mogu se pojaviti isto tako, ni to su nužni uvjeti, ali nije dovoljno uvjeta da će biti ravnomjerna raspodjela nacionalnog dohotka, odnosno da će to, i zato je ova dva su elementa nužna, tržišno gospodarstvo i demokracija u društvu, ali isto tako morate imati ugrađen sustav koji će koliko je god moguće više ravnomjerno raspoređivati nacionalni dohodak. To je s jedne strane i socijalno i solidarno, a s druge strane jedini uvjet da ekonomija bude ili društvo dugoročno održivo. Ili znači ako ne, tržište će, bogati će postati bogatiji, siromašni će postati siromašni, imat će svi pravo glasa, bit će zaštićena njihova ljudska prava, ali će većina ostati siromašna. Zato mora biti ugrađen sustav i ovaj koji je socijalni i ekonomsko, da osnova ekonomske dugoročne održivosti. I to je zapravo taj korak. A tu rečenicu se završava. Zapravo ja gledam tu socijaldemokraciju koja mora imati cilj. Ne smije biti osnovni cilj društva, ono što je u privatnom sektoru profit, nego mora biti društveno blagostanje u najširem smislu riječi. Socijaldemokracija se ponovno na zapadu sada bori zapravo za regulaciju tržišta, za stavljanje kontrole nad bankama u smislu dakle financijskog sektora. Čitav niz su zapravo razvila institucionalnih i drugih prijedloga. To je zapravo počelo sa početkom krize kada su se ekonomisti tipa Štiglica, koji je isto tako keynesianac, ponovno javili kao savjetnici i socijalističke internacionale. Dakle, na zapadu se stvara jedna, kako se tamo to naziva, next left, jer se više neće govoriti o new left. New left je bila po povijesti i je dala svoje. Dakle, next left uključuje zapravo socijalizaciju ovoga kapitalističkog društva i ja pretpostavljam, budući da su to amplitude uvijek u kretanju ljevice i desnice, ljevica je sada zapravo na najnižoj točki, ali mislim da će ubrzo rasti i na zapadu, pa onda isto tako i na istoku. Jesu li recimo u teoriji socijalna i ekonomska prava se sve više zapravo smatraju temeljnim ljudskim pravima? Pa da, dakle to su nekakve osnovne vrednote. Ja bih samo se ipak tu nadovezao i htio nešto još malo razviti tu dijagnozu manjka demokracije u kapitalizmu. Naime, ako počnemo sa samim pitanjem slobodnog tržišta, naime, još je slavni povjesničar Fernand Braudel pisao da čisti kapitalizam zapravo ukida tržište u korist monopola i koncentracije kapitala u rukama sićušne manjine. To je jedan bitni aspekt. Također je bitno reći tu, dakle, to slobodno tržište u kapitalizmu kako mi danas poznajemo zapravo je često puta sloboda jačih da pojedu slabije, ne sloboda tih slabijih koji nemaju pravo koristiti mehanizme države i društvenih institucija radi obrane svojih kako partikularnih, tako i općih interesa. Bilo da je riječ o građanima ili o malom i srednjem poduzetništvu također. A kapital, krupni kapital pogotovo zatire demokraciju na dva ključna načina. Kao prvo, kapital općenito
zapravo isključuje ekonomiju i radna mjesta iz procesa demokratskog odlučivanja. Na radnim mjestima nema demokracije, nego vlada generalno vlada dakle autoritarni model koji je antidemokratski. Osim toga, zapravo krupni kapital kontrolira političke procese i drži većinu parlamentarnih stranaka u svome džepu kroz s jedne strane financiranje političkih kampanji, s druge strane kroz vlasništvo nad masovnim medijima. Ne može biti stvarne demokracije ako snagu političkih ideja, političkih pokreta i stranaka određuje to koliko imaju novaca i da li ih financira krupni kapital. To je parodija demokracije. A što se tiče rješenja nekih, mislim da je rješenje puna politička, ekonomska i socijalna demokracija, što je demokratski socijalizam. Kao produbljenje i proširenje demokracije, kao jedan sistem koji omogućava da zapravo puno snažniju demokratsku kontrolu odozdo. Umjesto da imamo ovo samo formalno često puta višestranačje oko nekih barem pitanja i parlamentarne rituale u kojima su građani isključeni, nemaju, potpuno su pasivni i jedino pravo koje imaju da bace papirić u kutiju svaki 4 godine da odluče tko će im biti politički vladari. Umjesto toga demokratska kontrola odozdo bi omogućavala kroz referendume, kroz radničku i građansku participaciju da građani sami mogu kontrolirati te neke političke, ekonomske procese umjesto da političke elite i krupni kapital vlada nad građanima.